Obukom na radnom mestu do znanja, znanjem do posla. Dobra praksa u Job Info centru se nastavlja. Za mlade nezaposlene u toku su dva javna poziva u Pirotu. Sa firmom Napredak imamo obuku za pomoćne građevinske radnike. To su radnici koji će raditi unutrašnje fasade, pregradne zidove, spuštanje plafona, krečenje, farbanje itd. Obuka će trajati 3 meseca i naravno svi praktikanti će biti za to vreme određenu svotu novca i plaćeni, a najbolji na kraju dobit će mogućnost da ostanu da rade i potpišu ugovor o radu. Sa drugom kompanijom Hipo Poslovi DOO imamo obuku za prodavce brze hrane i gotovih jela, podrazumeva da se radi na kasi, da se kucaju računi, da se koristi POS terminal, da se uglavnom radi sa klijentima i sa pravljenje brze hrane. Višemesečna teorijska i praktična obuka uz novčanu nadoknadu za prodavce brze hrane predviđena je za 2, za pomoćne građevinske radnike za 3 polaznika. Posle obuke imaće i mogućnost zaposlenja, prijavljivanje nezaposlenih od 18 do 30 godina starosti ili do 35 godina za ranjive grupe stanovništva je do 15. jula putem maila jobinfocentarpirot@gmail.com i u prostorijama centra u Bogojavljenskoj ulici. Osim Pirota, obuke na radnom mestu odnedavno se organizuju i u Nišu i Gadžinom Hanu. 3 zanimanja su u pitanju, to je pomoćnik CNC operatera, zavarivači i mladi koji će se obučavati u industriji optičkih vlakana. Tu nam treba otprilike 15 praktikanata, tako da smo još uvek u potrazi za njima. Nedavno su u Pirotu uručeni sertifikati polaznicima obuka za magacionere u kompaniji Marmil i za lične pratioce deteta koja je realizovana u saradnji sa Udruženjem za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama. Tokom prethodne 4 godine kroz projekat Znanjem do posla realizovane su obuke na radnom mestu za više od 15 zanimanja, a 65% mladih je ostalo da radi u tim kompanijama.